se ne indica. Cioè, tu hai visto un altro controls the navigation lights, white light on top, red and green lights on either side. We've got compass light, we've got the radar transponder, we've got the VHF radio. We can recharge camera batteries, for instance, with USB ports here. And that's the main on-off switch for the three batteries which are underneath me at the moment. Desalinator comes in here. This is a pump for the desalinator, which is in the hatch to your immediate right outside. VHF radio for communicating with ships. Radar transponder. Ja sam Werner Ilić i ovo je moj prijatelj Martin Cruikshank i mi ćemo probati biti prvi iz Hrvatske koji su uspjeli veslati preko Atlantski ocean. Počinjemo od španjolski otok Gran Canaria i završana točka je u Karibsko more u otok Martinique. 6500 km i nadamo se u roku 90 dana, zavisno od meteorološke uvjete. Ovo činimo za našu svetu domovinu, za svi Hrvate i Hrvatice unutar naše svetu domovinu i van u dijaspore i pošaljemo poruku da je domoljublje čast i privilegija i da se živi u nas svaki dan i da nikad nisi star da ostvaraš svoje snove. Martin? Wish us luck. Sve za Hrvatsku, Hrvatska iznad svega. Ish. 3 sets of water. Okay.